Članovi udruženja paraplegičara Čačak aktivno učestvuju u svim društvenim aktivnostima osoba sa invaliditetom, uspešni su u sportskim takmičenjima, izdvajaju se od ostalih i po preduzeću za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom PHR. Predsednik ovog udruženja Vladan Petković početkom oktobra u Skupštini Srbije predstavljaće Savez paraplegičara i kvadriplegičara u osnivanju parlamentarne grupe koja će se baviti poboljšanjem uslova života i sprovođenjem zakona u cilju poboljšanja položaja osoba sa invaliditetom. Grad bez barijera osnov je za život osoba sa invaliditetom. Bitno je da se postave rampe na velikim usponima trotoarima. Naime, postavlja se i pitanje koliko smo i kao društvo svesni osnovnim potrebama osoba sa invaliditetom i zbog toga je važno da se aktivno i kontinuirano radi na pristupačnosti u cilju uklanjanja arhitektonskih barijera. Pristupačnost je neophodna da bi mogli da ostvarimo sve ove ciljeve. Neophodno je doći do određene tačke cilja zgrade ustanove, tako da je tu veliki akcenat dat. Borba traje, da kažem, eto, ja otkad sam 20-25 godina aktivno u pokret osoba sa invaliditetom, nikad nije dovoljno, nikad nije to obuhvaćeno sve, ali mi se trudimo i nailazimo na razumevanje, ali moramo još biti uporni da to stvarno dođe do nekih standarda koji su evo u Evropskoj uniji. Mi se to borimo da postignemo te standarde i da te sve ustanove, objekti i svi prilazi budu prilagođeni koliko je to moguće osobama sa invaliditetom. Članovi ovog udruženja osnovali su 2005. godine preduzeće PHR za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje. Trenutno je, kada je reč o poslu, akcenat na štampi na tekstilu, a u narednim mesecima fokus će biti na zimskom programu, duksevima, radnim modelima. Pored toga, bavimo se i graviranjem, pored za naše potrebe PHR, tako radimo i usluge za različite ustanove za obeležavanje objekata, vrata, tako da ulaznik, onda individualnik i tako da eto, proširujemo neki deo proizvodnje, u planu su još neki novi, neki proizvodni program, ali još dok to ne zaživi, to ćemo možda neku drugu priliku, na tome radimo sad, pa ako to zaživi, stvarno će biti od velikog značaja kako za našu organizaciju, tako eto i za ceo taj neki invalidski pokret. A kada je reč o, kada je osnovan PHR, pre koliko godina je osnovan? Pa mi smo počeli u udruženju kao sa dva zaposlena, 2003. a 2005. smo osnovali preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Evo već skoro 20 godina radimo i trudimo se eto da opstanemo, mada je stvarno svake godine sve teže i teže uslovi tržišta zahtevaju veliku i rad i odgovornost, upornost i sredstva, a nažalost od korone su poremećeni odnosi na tržištu, tako da eto, uspevamo na neki svoj način i na iskustvo i godine i sa velikim radom i trudom i zalaganjem svih nas zaposlenih kao kolektiva da evo, uspevamo još da opstanemo na tržištu i nadam se da ćemo i dalje opstati. I evo, baš sad i ova, što sam malo prepomenuo, parlamentarna grupa, mislim da će dosta doprineti, da eto ja sa svojim iskustvom i u radu, u organizaciji, u sportu, u svim eto, nekim segmentima koji su vezani za osobe sa invaliditetom i problemima kojima se sreću i nekim rešenjima, da pokušam da, zato sam i prihvatio tu ulogu i funkciju, da pokušam da, eto, da što unapredimo, da to bude kvalitetnije i da se u praksi što bolje realizuje. Udruženje se pokazalo kao izuzetno aktivno i na sportskim poljima, postižući izuzetne rezultate na republičkim igrama i svim drugim sportskim takmičenjima osoba sa invaliditetom. Od 16. do 19. septembra u Vrnjačkoj banji predstavili su se i na 32. republičkim igrama paraplegičara i kvadriplegičara, na kojem je uzelo učešće 20 ekipa iz Srbije, a nadmetali su se i takmičari iz Makedonije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Hrvatske. Pored toga je to bilo da vratimo neke uspomene iz prethodnih godina, da smo eto opet okupili savez udruženja sportiste iz bivših republika, tako da mi posećujemo njihove igre, oni dolaze kod nas i to je već nekoliko godina tradicija.
Udruženje paraplegičara Čačak osnovano je u septembru 1999. godine kao samostalna humanitarna organizacija koja okuplja lica sa povrijeđenim kičmenim stubom paraplegije i kvadriplegije. Od tada do danas njihov cilj je poboljšanje života osoba sa invaliditetom kroz učestvovanje u svim segmentima društvenog i sportskog života.